Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Faruk Turgut je najavio prelomni razvoj događaja u vezi Kivan Sicily. Kada će početi setovi serije? Kada će početi emitovanje serije? Stvari znati želje. Serija je počela polako da radi na snimanju posljednjih dana. Od sljedećeg petka serija će početi sa emitovanjem. Tako da ćemo najvjerovatnije u petak moći gledati novu epizodu. Serije Šerbet od Rusnice, međutim, i dalje postoje neizvjesnosti u vezi sa serijama koje još nisu počele sa emitiranjem. Na početku ove serije je serija Family, u kojoj glavne uloge glume Kivans, Tatlitug i Serenaj Sarigaja. U vezi s tim oglasio se producent Faruk Turgut. Faruk Turgut je najavio da će serija Šerbet od Brusnice početi sa emitovanjem ove sedmice. Faruk Turgut, koji je rekao da će serija Family početi da se emituje sredinom marta, najavio je da postoje projekti iznenađenja koji uključuju Silu Turkogul i Kivansa, Tatlituga. Međutim, nije objasnio o kojim se projektima sada radi. Veliki pozdrav!